Problemi su tome što se na jedan kvalitetan način ne odvaja otpad i u domaćinstvima i nema postrojenja koji bi mogli doista kompletni otpad obraditi načinu da prema upravnim vrijednostima. To je prvi i najvažniji problem. Znači, treba otvoriti ciklus investicija, da lokalna uprava, komunalna poduzeća doista preuzme odgovornost da gospodarenje otpadom na održivi način. To je primjer Krka, Preloga, gdje smo mi instalirali naše tehnologije koje ima izuzetne rezultate koje odgovaraju normama Europske unije. Pozna se da je ta birokracija u Hrvatskoj prespora, ne dozvoljava da projekte koji su tipski, da se što prije implementiraju, raspisu natječaju i da se dobe zapravo lokalna uprava i komunalna poduzeća sredstva da bi mogli održivo gospodariti otpadom. Rješenja su, eto, doći u tenis, biti zajedno ovdje s nama. Mi besplatno dajemo idejna rješenja koje se mogu i trebaju raspisati javni natječaj. Na osnovu tog natječaja lokalna uprava dobije sredstva koje implementira u prava rješenja.